Gračaničke novine izlaze 9 godina i dogurale su do 100. broja. Ovaj vrijedan jubilej, kako je istakao osnivač i glavni odgovorni urednik Mehmed Imširović, Gračaničke novine su obilježile u skladu sa svojim programskim ciljevima i misijom da afirmišu i promovišu umjetničku i svaku drugu kreativnost kako mladih ljudi, tako i pripadnika svih generacija. Ja neću govoriti o Gračaničkim novinama, jer mediji sam za sebe govori. Samo ću pomenuti da smo krenuli 2002. godine u novembru i evo 100. broj obilježili, dočekali smo u novembru, ali nakon 9 godina ove godine. Bila je ovo prilika da mladi muzički talenti, polaznici muzičke škole, premijerno izvedu kompoziciju sa kojom će se takmičiti u Banja Luci na 5. festivalu dječjeg muzičkog stvaralaštva Mladi kompozitor. O Gračaničkim novinama i svojim doživljajima, ljubavima, hobijima i poslovima su govorili Himzo Bajrić, harizmatični Gračanički brico, najstariji čitalac ove novine Ibrahim Šerbeđić, bivši polaznik Osman Kapetanove medrese, Mevludin Spahić, zaljubljenik u prirodu i planine, te Perica Milovanović, predstavnik mikrokreditne fondacije Partner. U muzičkom dijelu svečanosti su nastupili mladi muzičari Esma Babić na klaviru, Adna Duraković, Amer Džananović, Mersiha Hadžić i Samra Hadžić, te već afirmisani interpretatori zabavne i narodne muzike Ibrahim Čajić Klipi, mladi Mahir Topčagić, Miralem Kamarić i gost harmonikaš iz Tuzle Meho Biščić.